Ja se zahvaljujem zastupnicima koji su danas omogućili da se vlast Unsko-sanskog kantona, evo, od prošle godine, od mjeseca januara, mi se bavimo problematikom i nosimo migrantsku krizu, čuvamo obraz cijele države Bosne i Hercegovine, a posebno u posljednjih 6 mjeseci. Da bismo upravljali ovim procesom, možemo samo uz jaku koordinaciju svih učesnika, to sam jasno pojasnio, znači i grad, i općina, i kanton, i entitet, i država moraju se uključiti u ovaj proces. Mi danas ovdje jasno šaljemo jednu poruku, a to je, nismo sami, nije rješenje ovoga problema tako što ćemo ga izmisliti u dvorište Unsko-sanskog kantona. Šta tražimo? Tražimo od našeg višeg nivoa vlasti, a to je entiteta, odnosno federacije, prije svega da se zatraže od viših nivoa vlasti, da se vrši pritisak, da se donese jasna strategija upravljanja migracijama u Bosni i Hercegovini. Ukoliko ta strategija ima, dajte nam je, pokažite nam je, da mi znamo koje je naše mjesto. Druga stvar, da federacija, odnosno kao jedan od entiteta u Bosni i Hercegovini, formira koordinacijono tijelo koje će upravljati migracijama na području federacije, jer problem migracija u Bihaću, u Kladuši, u Cazinu, nije samo problem Unsko-sanskog kantona, nego cijele federacije, odnosno cijele države Bosne i Hercegovine. Dalje, sva ta financijska pomoć, evo ja sam jasno kazao, znači, prošle godine, od kako su migranti nastupili pa do ovoga našeg izlaganja, preko 30.000 zdravstvenih usluga pruženo je prema migrantima. To je Unsko-sanski kanton koštalo preko 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Jedina policijska agencija koja je uključena u rješavanje sigurnosne situacije, upravljanje migracijama, je MUP Unsko-sanskog kantona. Mi smo u prošloj godini, u mjesecu septembru, došli u poziciju da smo sve resurse i goriva i amortizacije i vozila iscrpili rješavajući migrantsku krizu. Evo, prva 4 mjeseca 2019. godine to nam se ponovilo. Znači, već smo sad u krizi kada je u pitanju goriva, kada su u pitanju amortizacije, kada je u pitanju vozila, da bismo upravljali sigurno, da bismo zaštitili naše građane.